Gradska opština Medijana osnovala je fond Hraniteljstvo pomeri deteta. Sredstva ovog fonda namenjena su deci iz hraniteljskih porodica. Rukovodstvo opštine Medijana uručilo je poklone. Adolescenti i mladi ljudi uzrasta od 13 do 26 godina od opštine su na poklon dobili 14 tablet računara, a mališani mlađi od 13 godina igračke. Mi svu svoju pažnju smo usmerili na naše i najmlađe sugrađane, a i starije, tako da u ovom slučaju smo zadržali sva. Pošto smo imali usvajanje budžeta pre nekoliko dana, sva sredstva koja su bila opredeljena prethodnih godina smo sačuvali u narednoj 2018. godini. Opština Medijana će organizovati i rođendane za decu iz hraniteljskih porodica kao i veliku novogodišnju žurku za oko 70 dece. Ovo je posebno zadovoljstvo da, s obzirom da je obrazovanje nešto što je jako značajno za mlade, da je njihovo osamostaljivanje jedan bolan korak u socijalnoj zaštiti, dodela ovih tableta pomoći će našim mladima koji su na koraku pred osamostaljenjem da rade na sebi, na svom znanju i daljem stručnom usavršavanju, a istovremeno je jako značajno da opština nije zaboravila ni one najmlađe koji će se svakako najviše radovati poklonima i žurkama. Opština Medijana će finansirati 10 studenata sa teritorije te gradske opštine u narednih godinu dana sa predviđenim sredstvima od 11.200 dinara na mesečnom nivou za svakog studenta, a nastavljaju se i aktivnosti sa fondom Sveta Petka kroz koji se finansira vantelesna oplodnja.